Na Fakultetu tehničkih nauka u Kosovskoj Mitrovici školska godina za brucoše je počela 3. oktobra, dok su studenti viših godina počeli sa predavanjima 17. oktobra. U susret novoj školskoj godini razgovarali smo sa dekanom fakulteta, profesorom doktorom Srđanom Jovićem, o tome šta nas očekuje ove školske godine. Presrećan sam što sam ja prvi vaš sagovornik sa kojima pravite prilog. Drugo, mi smo ove godine u prvom konkursnom roku upisali 170 studenata na svih 7 studijskih programa koje ima Fakultet tehničkih nauka u Kosovskoj Mitrovici i to je bila izvrsna kvota. Pa najpopularniji smer je svakako arhitektura, znači to je pod brojem 1. Pod brojem 2 je informatika i računarstvo kao deo tehničkog i računarskog inženjerstva i kao 3 je mehatronika kao model na mašinskom inženjerstvu. Oni su popunjeni u potpunosti. Fakultet tehničkih nauka je 2021. godine, znači pre 2 godine, odnosno prošle godine, izvršio akreditaciju celokupne ustanove i akreditaciju svih 7 studijskih programa na osnovnim akademskim studijama, 6 na master akademskim studijama i 1 na specijalističkim akademskim studijama i 3 na doktorskim akademskim studijama. Tako da će za sljedeću školsku godinu postajati mogućnost, ako dobijemo akreditaciju, da imamo neke nove smerove. Među njima, pomenuo bi za naš auditorijum i za naše gledalce, saobraćajno inženjerstvo. Znači, niko osim saobraćajnog fakulteta u Beogradu, osim Fakulteta tehničkih nauka u Novom Sadu, nema čisto saobraćajno inženjerstvo. Sa tim smerom bi dobili mnogo kao Fakultet tehničkih nauka i kao Univerzitet u Prištini sa prvim sedištem u Kosovskoj Mitrovici novih studenata. Već smo ušli u novu školsku godinu, već se održavaju nastave. Prva godina je imala nastavu od 1. oktobra, odnosno kad beše 3. oktobra školske 2022-2023. godine, a više godine imaju od 17. oktobra prva predavanja. I šta to znači? To znači da će oni za ovu godinu dana, a i ostali studenti, da, nadam se, imaju dovoljno auditornih, dovoljno laboratorijskih vežbi, dovoljno kvalitetne nastave da ovu godinu završe sa što boljim i jačim uspjehom. A na kraju krajeva, kada završe osnovne akademske studije, master akademske studije i studije na svim nivoima koje mi pružamo, da će zvanje koje dobiju da bude adekvatno, odnosno znanje koje dobiju da bude adekvatno zvanju koje stiču. To znači da dualno obrazovanje mi u potpunosti ovdje primjenjujemo i ovim putem pozivam sve naredne naše studente da razmisle dobro i da studirajući Fakultet tehničkih nauka smatram da će dobiti odmah nakon završetka ovih studija i zaposlenja. Smo vam predočili ono što brucoši, ali i studenti starijih godina očekuju od ove školske godine i da li im odgovara dosadašnji način rada. Razgovarali smo sa nekima od njih. Ja sam student 3. godine elektrotehnike, računarstva i informatika. To je profesorska neparna nedelja i za sad sam zadovoljan time šta se htjeli imati od predavanja, mada još nismo imali dovoljno broj predavanja, mogu da budem siguran. Ali odnosno kako su bile prethodne 2 godine, bio sam dosta zadovoljan. Da, skroz su ispunili moje očekivanje i stvarno sam zadovoljna kako se to teče. Studenti, ali i uprava fakulteta sa dekanom su puni entuzijazma i pozitivne energije za početak nove školske godine. Sa dekanove strane puno napora da obezbedi što bolje uslove i divno raspoloženje. Sa strane studenata ispunjena očekivanja i želje za daljim usavršavanjem. Puno sreće želimo oboma i nadamo se uspešnoj školskoj godini, kako za studente, tako i za univerzitet.